Recimo sad profesor Branimir Todorović, on će neku futurističku temu nabacio, kaže šta će biti šta će biti u građevinarstvu sa ljudskim životima nakon ovog veka i takve stvari. Dakle, ima tu i veoma interesantnih predavanja. Onda Marija Todović, ona obrađuje jednu temu koja je veoma interesantna, da kako primeniti toplotne pumpe, recimo za skladištenje energije u nekim starim pećinama.